Dobroveče, pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 25. februar 2021. godine. Danas oko 17 časova u centru Stare Pazove došlo je do požara u lokalu koji se bavi pripremom i prodajom roštilja. Brzom intervencijom pripadnika vatrogasne jedinice Stara Pazova požar je lokalizovan. Na sreću nema povređenih, dok je na objektu pričinjena veća materijalna šteta. Prema nezvaničnim informacijama, uzrok ovog požara izazvao je aspirator koji se zapalio. Dalja istraga će pokazati tačan uzrok požara. Borbu sa COVID-om izgubilo je još 15 ljudi, a koronavirus je potvrđen kod 3588 osoba, pokazuju najnoviji podaci. Prema broju vakcinacija na milion stanovnika, Srbija je druga u Evropi i peta u svetu. Svakodnevno se beleži porast broja zaraženih. Na teritoriji opštine Stara Pazova je za jedan dan registrovano novih 20 osoba zaraženih virusom COVID-19. Trenutno je aktivno 170 slučaja, saznaje radio i televizija Stara Pazova na osnovu podataka nadležnog zavoda za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice. Ispred COVID ambulante u Staroj Pazovi ponovo su proteklih dana primetne gužve. Sada se oko 100 pacijenata javlja i posebno brine što se povećao broj takozvanih prvih pregleda. Sa druge strane, nastavlja se imunizacija stanovništva na lokalu. Od ove nedelje dostupna je i vakcina proizvođača AstraZeneca. A nova sednica kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa biće održana sutra u 8 sati, potvrđeno je Tanjugu u vladi. Na sednici štaba u sredu nisu donete nove mere, već je ta odluka ostavljena za sutra. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je najavio danas da će tokom leta biti položen kamen temeljac za izgradnju nemačke fabrike u Valjevu za više od 500 zaposlenih. Vučić je istakao da su nadležni, pored izgradnje brze saobraćajnice Lajkovac-Valjevo, čiji će završetak nastojati da ubrzaju, prvi put uspeli. On je naveo i da se, što je kaže, i još bolja vest pregovara sa još jednom nemačkom fabrikom da investira u Valjevu, čime bi taj grad rešio sve svoje probleme. Skupština autonomne pokrajine Vojvodine je na današnjoj sednici raspravljala o 11 tačaka dnevnog reda koje su dopunjene novim tačkama, pa je pred poslanicima bilo ukupno 17 tačaka dnevnog reda. Najviše polemike je bilo oko odluke koja podrazumeva zaduživanje za finansiranje kapitalnih investicija, odnosno izgradnju Kamenice 3 i druge tačke koja se odnosi na kupovinu protivgradne opreme na dva sistema Samoš i Bajš. Smiljka Jovanović, pokrajinska sekretarka za financije, izjavila je da je zbog epidemiološke situacije potrebno prolongirati rok o zaduživanju za 2,5 milijarde. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su J.Đ. starog 28 godina i D.U. starog 33 godine zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa stana koji su koristili osumnjičeni, policija je pronašla 331,7 grama materije za koju se sumnja da je amfetamin. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. 11 panoa Miroslavljevog jevanđelja, najstarije sačuvane ćirilične knjige u Srba, nalazi se izloženo u prostorijama Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi. Izložba Miroslavljevo jevanđelje dopunjena je radovima učenika, likovnim i literarnim, koji su povezani sa temom najstarije knjige u Srba i danom maternjeg jezika koji se obeležava 21. februara. Ideja je da Miroslavljevo jevanđelje, koje je dvojezično na srpskom i slovenskom,
slovačkom jeziku u narednom periodu bude dostupno učenicima i profesorima i ostalih škola na teritoriji Staropazovačke opštine. U petak ujutro u nižim predelima magla ili niska oblačnost koja se ponegde može zadržati i duže tokom prepodneva. U toku dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab promenljiv. Najniža temperatura od 1 do 8, a najviša od 15 do 20 stepeni. U toku noći postepeno na oblačenje. Prognozom vremena završavamo današnje vesti. Hvala na pažnji.